Opština Teslić u proteklih nekoliko godina kandidovala je više od 20 projekata vladi Srpske, ali od toga samo je jedan projekat realizovan. Time vlast potvrđuje da postoje različiti standardi prilikom dodjele sredstava lokalnim zajednicama, te da postoji diskriminacija vlasti prema opštinama i gradovima kojima rukovode kadrovi iz opozicije, upozoravaju iz SDS-a. Na nedavnoj sjednici Skupštine opštine Teslić prezentovana je informacija o predloženim projektima vladi Republike Srpske. Predstavljeno je više od 20 projekata, vrijednosti oko 100 miliona maraka. U posljednje tri godine vlada Srpske je učestvovala samo u jednom projektu, a to je izgradnja kružne raskrsnice sa 330 hiljada maraka. Pitanje koje se jednostavno nameće građanima opštine Teslić, zbog čega svi ti projekti nisu dobili zeleno svjetlo od vlade Republike Srpske, i pitanje na koje lokalne SNSD i republička vlast treba da odgovori građanima opštine Teslić, zašto pojedinci sa lokalnog nivoa dobijaju poslove preko vlade Republike Srpske, zašto dobijaju povoljne kredite od strane investicione razvojne banke koje vraćaju preko fiktivnih advokata. Pitanje koje se jednostavno nameće, zašto lokalni SNSD kompletno stanovništvo Teslića drži u opstrukciji zbog lične sujete prema načelniku opštine Teslić, zašto predsjednik Republike Srpske dolazi u privatne posjete dva puta godišnje kod lokalnih SNSD-ovaca, a uvješto da obilazi kabinet načelnika opštine Teslić. Na osnovu tvrdnje Tesličkog SNSD-a da su projekti u opštini Teslić koji su aplicirani prema vladi Republike Srpske nekompletni i neadekvatno napisani, Borislav Tešić, načelnik Odjeljenja za privredu i poljoprivredu, navodi da je za 12 godina preko 120 projekata aplicirano prema različitim međunarodnim institucijama i odobreno. Tih 120 projekata znači nisu našli niti jednu zamjerku prema službenicima ili radnicima opštine Teslić koji pišu takve kvalitetne projekte. Da li to znači da u dokumentima koje smo možda trebali predati prema ministarstvu ili prema vladi Republike Srpske trebalo da stoji možda određena članska karta ili pristupnica, mi to ne znamo zaista, ili je možda neko te projekte trebao drugi da odnese u vladu Republike Srpske kako bi oni bili odobreni. Notorna činjenica je da opština Teslić i sve druge lokalne zajednice u kojima SDS ima lokalnu vlast imaju podređenu poziciju kad je u pitanju odnos vlade Republike Srpske prema tim lokalnim zajednicama, tvrdi zamjenik načelnika opštine Teslić. Evo recimo u 22. godini od 230 miliona za javne investicije opština Teslić je dobila nula konvertibilnih maraka. Ali u isto vrijeme predsjednik vlade Republike Srpske svojim Milićima, koji su otprilike veličina naše Blatnice, jedne mjesne zajednice, dobili su negdje oko 5 miliona konvertibilnih maraka. I ja zaista čestitam Viškoviću na njegovom lokal patriotizmu, ali ono što mene boli kao čovjeka, kao građan na opštine Teslić je činjenica da iz Teslića čitavih niz godina, ovih 15-20 godina, ima dosta ljudi iz SNSD-a koji obnašaju vrlo važne funkcije na nivou Republike Srpske i nisu se potrudili da bilo šta učine da se ponašaju slično kao gospodin Višković u Milićima. Lokalne zajednice, uključujući i Teslić, su diskriminisane čitav niz godina otkako SNSD na vlasti u Republici Srpskoj, poručuju iz Tesličkog SDS-a.